Skupao sam se ko nikad. Super je ovdje. Nisam se ovako kupao ima 6 godina. Vrlo vidimo poslije. Šta da radi? Aljoša Vučković mi je rao. Ode Aljoša u penziju. Aljoša sretno. Žene ti Žika iz Travnika. Otkad sam ja u penziji, moj Aljoša. Moj otac je 46 godina imao kad još u penziju. Ranković ga lično penzionstvo. Kaže, nije imao školu. A neki kažu da je bila smjena politička. Mada nije imao čača Staljina čuvao na zidu ni sekunde duže nego što je bilo potrebno. Bio je o tome već kad je došao neki komandant nekom funkcioneru i na zidu su visile uvijek slike Tito i Stalin. I funkcioner kaže ovome, kaže, skini ono govno sa zida. A ovaj ga pita, ko je? Majbo. Robija. Bačo. Zubata vremena bila. Kako su naše čače preživjele, ja ne znam. Ali bilo je gadno. A misliš da je sad bolje nešto? Ne znam, sve se nešto to mijenja, kao sad nema tih idola velikih, možeš sovat predsjedniku šta hoćeš, možeš mu sovat punicu, možeš mu sovat. I tako dalje, evo neka odbojka, joj sad samo pićete odbojke, vaterpola, uspjeha, ali šega je da prva na svijetu bude, na primjer, Hrvatska, druga Crna Gora, treća Srbija u vaterpolu. Od toliki plivača. Pa šta bi bilo da su onda zajedno u jednoj ekipi? Ko Engleska, Škotska, Finska, ne Finska. Bilo nešto svirao. Sjetio sam se jedne pjesme. Super je pjesma, nije dugačka. A sviće vam. Evo isključit ću i evo ga. Ima i ovaj. Evo ima ventilatora na sve strane. Slušaj sad balja. Mislim da je G-dur. Mi pada gitara, ne mogu je nezgodno mi nasloniti, a hoćete vidjeti da ne foliramo. Pjesma se zove Perfidija.
Tako se zavljam, čekam Beku, evo idemo kod Belme i Nebojše. Belma stigla s Balkana, vala je očifla 2 mjeseca. Tako ti mi trebamo ići na Balkan. 2 mjeseca, ne 2 nedjelje, 10 dana, 7 dana, šta, ništa, nikog nema. Ima. Ja kad odem, ja ću biti na Balkanu 17 godina. I onda ću se vratiti u Kanadu. Have a good day.